Z nami je zdaj bosanski novinar Avda Avdić, ki ves čas spremlja primere balkanskega podzemlja, tudi primer umora Satka Zovka. Gospod Avdić, slišali ste razlago slovenske policije. Direktor NPU Muženič pravi, da osumljenci niso bili spuščeni, ker slovenska policija oziroma pravosodni organi niso dostavili dokazov v Sarajevo, temveč da je šlo za hišne preiskave, v katerih so pri osumljencih iskali dokaze glede sodelovanja pri umoru Satka Zovka na Ljubljanskem Brdu. Vidite, tu samo treba jedno pitanje postaviti. Zašto su jučer uopće zvaničnici slovenačke policije pravili konferenciju za medije, hvalili se akcijom koja se provodi u Sarajevu, a onda imate nekoliko sati kasnije situaciju da su ovi koji su bili osumnjičeni, koji su uhapšeni, vrlo brzo pušteni na slobodu. To je dodatno uznemirilo, evo i konkretno mene, jer je ta grupacija pripremala i moju likvidaciju, a uznemirilo je, siguran sam, i puno ljudi u Bosni i Hercegovini. Zašto? Zato što imate situaciju da policija uhapsi ljude, saopći da te osobe koje su uhapšene imaju veze sa organiziranim kriminalom i sa organiziranjem ubistva Satka Kekića, a onda ih pustite na slobodu. Slovenačka policija je tražila međunarodnu pravnu pomoć, odnosno slovenačko pravosuđe, da budem precizniji, ne policija, već pravosuđe, i oni su tražili međunarodnu pomoć od tužilaštva, odnosno pravosuđa Bosne i Hercegovine. Pravosuđe Bosne i Hercegovine nije imalo ništa osim tog jednog zahtjeva da izvrše pretrese objekata. Te osobe koje su uhapšene nisu mogle biti pritvorene u Bosni i Hercegovini, jer bosansko-hercegovačko pravosuđe nema dokaza o njima. Slovenačko pravosuđe je imalo neke dokaze koje je trebalo da prikupi dodatne da bi to potvrdilo. Postojalo je dosta drugih načina da se to uradi. Ovako su napravili spektakl koji je rezultirao nulom. Se strinjate z generalnim direktorjem slovenskega NPU-ja, ki po izpustitvi osumljencev pravi skrbi ali pa strah, ki naj bi prihajal iz Bosne, da osumljencev naj ne bi več našli odveč, mi jih bomo našli? Vidite, ja se ipak bojim jedne druge stvari, a to je ove osobe koje su uhapšene jučer sad znaju šta policija ima, jer su im na ispitivanju to morali saopćiti. Druga stvar, ove osobe koje su jučer uhapšene dosta su se mogle kretati po Evropi, pa je postojala mogućnost da ih negdje, ukoliko raspiše Interpolovu potjernicu, uhapsi neka druga policijska agencija neke druge države i izruči slovenačkom pravosuđu. U ovom trenutku te osobe su nedostupne policijskim organima Slovenije. Zašto su nedostupne? Zato što Bosna i Hercegovina ne može da izruči svoje državljane. Što znači da će Slovenija, ukoliko želi da procesuira ove osobe, morati dokaze dostaviti pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine ili ustupiti krivično gonjenje, zatražiti da se te osobe procesiraju u Bosni i Hercegovini, jer je teško očekivati da će BiH državljani biti izručeni drugoj državi. Obično nijedna država u svijetu ne izručuje svoje državljane. Tako da ova priča kako će neko biti uhapšen sad ili nekad kasnije, evo vidjeli smo, jučer su oni bili uhapšeni pa su sad na slobodi. Verjamete slovenski policiji, da to ni nič presenetljivega, da so bosanski organi pregona osumljene izpustili in da je bil namen včerajšnje akcije aretacije le zbiranje dodatnih dokazov? Pa možda, ako bi se samo striktno držali procedura, mogla bi slovenačka policija i bosansko-hercegovačko pravosuđe i slovenačko pravosuđe pronaći jednu vrstu opravdanja za ovakav izhod te akcije, ovakav rezultat. Ali treba imati na umu tu da je slovenačka policija držala preskonferenciju, napravila sama od toga spektakl, izdali su saopćenja, objavili su sve detalje o akciji i ništa se na kraju nije desilo. Možda, kažem, ako bismo se samo držali te neke procedure, ne bi bilo iznenađujuće da se ovo desi, ali policija treba da ulijeva, između ostalog, ulijeva građanima i sigurnost, a ne samo da na ovakav način postupa, evo konkretno, protiv osoba koje se dovode u vezu sa organiziranjem ubistva. Kakšna je bila po vaših informacijah vloga peterice, ki je bila izpuščena? Pa, trojica od 5 osoba koje su uhapšene u Bosni i Hercegovini, znači trojica muškaraca koji su uhapšeni, bili su
nekoliko dana prije nego što je Satko Kekić ubijen, bili su u Ljubljani. Slovenačka policija ima dokaze da su te osobe, ta trojica muškaraca iz Sarajeva, pratila Satka Kekića. Ima i dokaze da su, što u vidu video nadzora, znači snimaka sa nadzornih kamera, što u vidu DNK uzoraka koji su pronađeni, u stvari izolovani na određenim mjestima gdje su se kretale sve ove osobe. Njima je trebalo, koliko ja znam, DNK uzorak osoba koje su osumnjičene, koje su bile u tom trenutku gore, koje su jučer uhapšene. Zato je ova akcija provedena, trebao im je DNK uzorak, ali poslalo je puno drugih načina da se izoluje taj DNK kada su u pitanju ovi kriminalci. Najlepša hvala za tale pojasnila. Hvala vama.